Dobar dan, uvaženi gledaoci. U centralnom dnevniku gledat ćete. Veselin Veljović oslobođen optužbi za napad na službeno lice prilikom ustoličenja mitropolita Joanikija na Cetinju. U Ulcinskom tužilaštvu formirana dva predmeta povodom navodne kupovine glasova u susret izborima u tom gradu. Identifikovano je peto tada nepoznato lice koje je najvjerovatnije i snimalo taj razgovor. Te su saslušani svi akteri izuzev Drita Nabazovića, čije se saslušanje očekuje danas ili sutra. Lokalni izbori i ove godine neobjedinjeni. Iako je bilo više inicijativa da ih predsjednik Đukanović raspiše u svim opštinama kojima mandat ističe za 5. jun, u NVO sektoru vjeruju da ćemo glasati i tokom ljeta. Opet i njegovoj partiji više odgovara da izbori u glavnom gradu konkretno budu i malo kasnije, zbog čitave situacije na nacionalnom političkom nivou. Od danas maske obavezne samo u zdravstvenim ustanovama, kolektivnom smještaju i javnom prevozu. Kao preporuka ostaju za najranjivije. Takođe i u školama, obzirom da nije više mandatorna, maska nije obavezna, ali svakako je bilo dobro da djeca i dalje nose maske. Zelenski poručuje da sankcije Rusiji nisu dovoljne. Evropska unija u ponedjeljak o naftnom embargu Rusiji, Ukrajina traži konkretnu pomoć NATO-a. Došao sam da tražim tri stvari. Oružje, oružje i oružje. Promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima do 19 stepeni. Savjetnik predsjednika Crne Gore za bezbjednost i bivši direktor uprave policije Veselin Veljović oslobođen je optužbi da je 5. septembra prošle godine na Cetinju počinio krivično djelo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Veljović je bio sumnjičan da je to krivično djelo počinio tokom protesta protiv ustoličenja mitropolita crnogorsko-primorskog Joanikija. Na snimku, na osnovu kog je i optužen, vidi se kako on ramenom gura policajca ispred sebe pokušavajući da probije kordon. Veljović je nakon presude kazao da današnje suđenje potvrđuje njegove ranije izjave, da proces protiv njega predstavlja pokušaj kompromitacije, kao i smišljenu konstrukciju i podvalu. Kako prenosi portal RTCG, Veljović je rekao da je razočaran odnosom tužiteljke u predmetu Sanje Radunović, koja, kako je rekao, nije uvažavala istinu i činjenice, te je podlegla uticajima drugih centara koji su na predmet mogli uticati. A Veljović je novinarima rekao i da nema nikakva saznanja da je Miloš Medenica, sin bivše predsjednice Vrhovnog suda Vesne Medenice, učestvovao u kriminalnim aktivnostima. On vjeruje da će nadležni organi utvrditi punu istinu oko toga. Inače, specijalno državno tužilaštvo formiralo je predmet u slučaju Miloša Medenice i još nekoliko osoba. Medenica je po presretnutoj komunikaciji preko aplikacije Sky, koju je Europol dostavio crnogorskoj policiji i tužiloštvu, švercovao cigarete i kupovao drogu, a u objavljenim transkriptima govorio je da o tome sve zna njegova majka i da od nje može očekivati zaštitu. Portal Libertas danas je objavio i nastavak komunikacije po kojoj je Medenica preko policajca Darka Lalovića, ali i drugih dilera, često kupovao kokain i insistirao da bude iz Kolumbije. U transkriptima razgovora Medenica najavljuje i kupovinu marihuane, a Libertas je objavio i njegovu sliku sa heklerom. Na pitanja Libertasa, Vesna Medenica i njen sin negirali su navode iz dokumenata Europola. Predsjednik Socijalističke narodne partije Vladimir Joković saopštio je da bi novu vladu trebalo formirati do kraja sljedeće sedmice. On je u intervju za agenciju Mina rekao da bi u suprotnom trebalo konstatovati da dogovor nije moguć. Negdje je i pritisak javnosti da se više iz svega ovoga izađe, jer najgore po građane Crne Gore je ostanak ovakvog statusa. Dakle, moramo naći rešenje i vjerujem da i znam i upoznat sam i u stalnom kontaktu sam sa mandatarom da će se to rešenje vrlo brzo naći. SNP je od svih partija napravio najveći iskorak. I SNP je taj koji je pokazao istinsku volju i želju za pomirenjem i za deblokadom svih institucija u Crnoj Gori. I posebno to radimo i želje da Crna Gora što prije bude članica Evropske unije. Dakle, ako SNP iz pozicije vlasti i građanski pokret Ura prešli da pričamo s onima koji su
iz opozicije da nas podrže, jer ova vlada Zdravka Krivokovića se pokazala posve promašenom i nefunkcionalnom, uz poštovanje nekih određenih rezultata, određenih ministara, mi smo vidjeli da je nastupio potpuni zastoj u pregovorima prema Evropskoj uniji, a Crna Gora ne može da čeka. Crna Gora mora da ide naprijed, da bude dio savremenog svijeta. Osnovno državno tužiloštvo u Ulcinju formiralo je dva predmeta povodom snimaka koji su se pojavili u medijima oko navodne kupovine glasova tokom lokalnih izbora u Ulcinju. Kazao je za Novu M rukovodilac ODT-a Ulcinj Vladimir Savović. Iz DPS-a poručuju da je, kako kažu, prljava kampanja dovela Omera Barjaktarija od predviđene uloge predsjednika opštine do osumnjičenog koji će najvjerovatnije na kraju završiti u sudnici, a ne u opštini. Barjaktari, sa druge strane, poručuje da je ponosan na izborni rezultat u Ulcinju, te da je DPS tamo nokautiran. Milena Đuranović. U Ulcinjskom tužilaštvu formirana su dva predmeta povodom snimaka koji su se pojavili u javnosti, a tiču se navodne kupovine glasova tokom nedjeljnih izbora. Na prvom su navodno članovi koalicije za Novi početak, među kojima i lider URE Dritan Abazović, dok se na drugom vidi razmjena olovaka za koje se pretpostavlja da su na sebi imale kamere kako bi se vidjelo ko je za koga glasao. Što se tiče prvoga predmeta, dakle, kao što sam rekao, već prve večer identifikovano je peto tada nepoznato lice koje je najvjerovatnije i snimalo taj razgovor, te su saslušani svi akteri izuzev Dritana Abazovića, čije se saslušanje očekuje danas ili sutra, a od ovoga lica koje je najvjerovatnije snimilo razgovor oduzet je telefon, kao i telefoni svih članova njegove porodice, koji će biti predmet odgovarajućih vještačenja, a sve u cilju pronalaženja originalnog snimka. Što se tiče drugog snimka, Savović kaže da je juče podnijeta krivična prijava protiv jednog lica, koje je saslušano zajedno sa tri svjedoka. A nakon ponovljenih izbora na jednom biračkom mjestu, iz ulcinjskog DPS-a su poručili da su građanski pokret URA i njen lider Dritan Abazović u Ulcinju doživjeli brodolom. Živo blato u koje su upali u želji da dođu do apsolutne vlasti, ne prezajući od vršenje krivičnih djela protiv izbornih prava, doveli su tako Omera Barjaktarija od predviđene uloge predsjednika opštine do osumnjičenog koji će najvjerovatnije na kraju završiti u sudnici, a ne u opštini. Sa druge strane, URIN Omer Barjaktari poručuje da su DPS i bivša vlast politički nokautirani u Ulcinju. Ponosni smo na naš rezultat, odnosno na osvojenih 4.968 glasova, to jest 43% podrške, što znači da je skoro svaki drugi birač glasao za naš program i našu listu. Kao koalicija koja je osvojila dominantan broj mandata, pripada nam da otvorimo seriju razgovora kako bi formirali novu, progresivnu vlast u našem gradu. Želimo formirati stabilnu većinu. Koalicija za Novi početak okupljena oko građanskog pokreta URA nije uspjela da osvoji mandat više na juče ponovljenom glasanju na jednom biračkom mjestu u Ulcinju. Podsjećamo, oni su na izborima 27. marta osvojili 14 mandata. Lista koalicije DPS i Bošnjačka stranka osvojila je 6, koliko je osvojila i DUA. Forca je osvojila 5, a Demokratska Crna Gora 2 mandata. U narednom periodu trebalo bi da počnu formalni razgovori o formiranju vlasti u najjužnijoj crnogorskoj opštini. Ništa od objedinjavanja lokalnih izbora ni ove godine. Rok da 5. juna, za kada su već zakazani vanredni izbori u Budvi i Tivtu, budu održani izbori u još 12 opština, istekao je juče, za kada ih je predsjednik države Milo Đukanović raspisao još samo za Žabljak i Plužine. Iz NVO CEGA upozoravaju da česti izborni procesi ostavljaju brojne posljedice, prije svega stanje konstantne političke kampanje. Milica Delibašić. Nakon što je predsjednik Crne Gore juče raspisao izbore za Plužine i Žabljak 5. juna, kada su zakazani i vanredni za Budvu i Tivat, jasno je da će građani Crne Gore tokom ljeta na birališta gotovo svake sedmice. Naime, kako je rok za objedinjavanje u jednom danu juče istekao, lokalni izbori u još 5 opština, među kojima je i Podgorica, bit će održani najkasnije do 12. odnosno 19. juna, dok preostalih 5 opština to čeka u prvoj polovini jula. To, kako ocjenjuju CEGA, su otvara prostor za nove političke manipulacije. Ne moramo ići dalje, gledamo samo prošle lokalne izbore u prošloj godini, u ovoj godini koji su bili u Nikšiću, u Beranama, na Cetinju. Tako da sumnjam da će doći, dakle, do objedinjavanja izbora.
opet i njegovoj partiji više odgovara da izbori u glavnom gradu konkretno budu i malo kasnije zbog čitave situacije na nacionalnom političkom nivou koja nažalost i tekako utiče na proces lokalnih izbora. U Crnoj Gori ni zakonodavni okvir ne predviđa održavanje izbora u jednom danu jer taj predlog u Skupštini nije prošao krajem prošle godine. Paradoksalna je situacija da su, na primjer, iako je predsjednik Skupštine bio inicijator prve izmjene, njegova partija je glasala drugi put protiv usvajanja tih predloga. Tako da to je, nažalost, pokazuje simulaciju parlamentarizma od strane političkih subjekata u Crnoj Gori, da se opšti neki dogovor uopšte ne dešava u parlamentu, očigledno, nego da se dešava na nekim drugim mjestima, što je izuzetno poražavajuće. Poenta održavanja izbora u jednom danu je, ističe Mumin, upravo racionalizacija procesa, odnosno smanjivanje pritiska na građane, prije svega sa nacionalnog nivoa. No, ponovo je partijski interes ispred javnog, što ostavlja brojne posljedice. Prije svega to konstantno stanje političke kampanje koje se osjeća, koje je prisutno izuzetno u medijskom narativu prije svega, koji, kao što ste rekli, umara građane izuzetno, a i dolazi do toga da lokalni izbori gube smisao, da oni nisu u suštini demokratski izraz, nego više klijentelistički, jer imate situaciju da ukidanjem sad uslova rezidentnosti, odnosno da osoba ne mora biti pola godine stanovnik ili stanovnica opštine da bi mogao da glasa, već da posle nekoliko sati, 48 sati mislim da stiče uslov glasanja na lokalnim izborima, tako da je moguće da glasate na koliko god lokalnih izbora bilo u godini. Preporuka Evropske unije koja je ostala samo kao slovo na papiru jeste da se kroz rad parlamentarnog odbora o izbornoj reformi razmotri održavanje lokalnih izbora u jednom danu, a za promjenu zakona o izboru odbornika i poslanika potrebna je dvotrećinska većina. Od održavanja posljednje sjednice Skupštine prošla su dva mjeseca, a poslanici su za to vrijeme zaradili skoro 285.000 eura, saopštio je Centar za građansko obrazovanje. CGO navodi da se ta primanja odnose na plate, ne uzimajući u obzir sve druge privilegije na koje imaju pravo i koje uredno koriste. Ukazuju da bi u trenutnoj situaciji opštih poskupljenja i ruske agresije na Ukrajinu Skupština trebalo pojačano da radi, međutim da naši poslanici biraju da ne izvršavaju osnovnu dužnost, ali ne odbijaju nadoknade. A iako je bila najavljena za danas, sjednica vlade kojom predsjedava potpredsjednik Dritan Abazović održat će se sjutra. Kako saznajemo, sjednica se ne može održati jer svi ministri nisu u Crnoj Gori pa nema kvoruma. Premijer Zdravko Krivokapić neće prisustvovati jer učestvuje na ekonomskom forumu Delfi u Atini. Na dnevnom redu sjutrašnje sjednice mogla bi se ponovo naći tačka o uvođenju sankcija Rusiji koju vlada nije uspjela da usvoji nekoliko puta. Komisija za politički sistem, kojom predsjedava Abazović, usvojila je još 15. marta jednoglasno paket sankcija Rusiji, koji je prethodno usvojio Savjet Evropske unije. Ta odluka nije uvrštena na dnevni red sjednice vlade prošle sedmice, već je umjesto toga predloženo usvajanje prijedloga odluke o obrazovanju koordinacionog tijela za praćenje uvođenja i primjene međunarodnih mjera povodom krize u Ukrajini, što također nije usvojeno. A Ministarstvo vanjskih poslova proglasilo je još 4 diplomata ambasade Ruske federacije u Crnoj Gori personama non grata. U saopštenju navode da je formalna nota o ovoj odluci u kojoj je naveden rok od 7 dana o napuštanju teritorije naše države uručena danas ruskom ambasadoru. Odluka je donijeta na osnovu procjene relevantnih bezbjednostnih organa u Crnoj Gori o aktivnostima ruskih diplomata i člana 9 Bečke konvencije o diplomatskim odnosima. Početkom marta ministarstvo je na osnovu procjene Agencije za nacionalnu bezbjednost za nepoželjnu osobu proglasilo diplomatu Viktora Antipina. Ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović učestvovao je danas na sastanku NATO ministara u Briselu i ponovio da Crna Gora osuđuje agresiju na Ukrajinu i pridružuje se pozivima Rusiji da prestane sa vojnim napadima. Mreža za afirmaciju nevladinog sektora predala je Agenciji za sprječavanje korupcije zahtjeve za pokretanje postupka protiv potpredsjednika vlade Dritana Abazovića i njegovog savjetnika Filipa Adžića zbog toga što nisu odbili poklon u vidu plaćenog putovanja i troškova boravka u Dubaju i Abu Dabiju u decembru prošle godine.
Tada su Abazović i Adžić boravili u Emiratima o trošku Mohameda Al-Shaibanija, vlasnika Porto Montenegra u Tiftu. Shodno zakonu o sprečavanju korupcije, javnim funkcionerima je zabranjeno primanje poklona mimo protokolarnih i prigodnih vrijednosti do 50 eura, a naročito poklona koji su u vezi sa vršenjem javne funkcije. Prema odredbama citiranog zakona, Abazović i Adžić su morali odbiti poklon u vidu plaćenog putovanja i troškova boravka i o tome sačiniti pisani izvještaj, koji bi potom predali organu vlasti u kom vrše javnu funkciju, u ovom slučaju vladi Crne Gore, odnosno generalnom sekretarijatu vlade Crne Gore. Potpredsjednik Abazović i njegov prvi saradnik su odbili da za istraživački centar Mansa odgovore na pitanja koja se odnose na vrijednost poklona koji su dobili, te koji su bili motivi njihovog domaćina da na takav način finansira njihov put i boravak u Emiratima. Još 59 novih slučajeva infekcije koronavirusom. Nema preminulih, a oporavila su se 92 pacijenta. Broj aktivnih slučajeva sada je 542. Zaštitne maske od danas obavezne su samo u zdravstvenim ustanovama, kolektivnom smještaju i javnom prevozu, saopštio je direktor Instituta za javno zdravlje Igor Galić. Nošenje maske u svim ostalim objektima ostaje kao preporuka. Galić je istakao i da ako jedno dijete bude zaraženo u školi, u karantin će ići cijelo odjeljenje. U kliničkom centru su trenutno 22 COVID pacijenta. Direktorica Ljiljana Radulović saopštila je i da je u proteklih godinu zabilježen prijem 11 novih ljekara, te da se pregovara sa njih još nekoliko. Detaljnije Ivana Drobnjak. Zbog povoljne epidemiološke situacije vlada je dodatno liberalizovala mjere u borbi protiv koronavirusa, pa na maske od danas nisu potrebne u mnogim ustanovama. Nošenje maski od danas je obavezno samo u zdravstvenim ustanovama, kolektivnim smještajima, javnom prevozu. Nošenje maski u svim ostalim objektima ostaje kao preporuka. Ukida se ograničenje broja prisutnih na javnim okupljanjima. No bez obzira na povoljniju epidemiološku situaciju, Galić apeluje da građani ipak moraju biti oprezni. Svakako bi savjetovali pogotovo rizične grupe stanovništva, starije od 65 godina, osobe sa hroničnim bolestima, imunokompromitovane, imunološke osobe, da ipak, pogotovo u zatvorenim prostorima, nose maske. Također i u školama, obzirom da nije više mandatorna maska, nije obavezna, ali svakako je bilo dobro da djeca i dalje nose maske. A da je znatno povoljnija epidemiološka situacija pokazuje i broj hospitalizovanih kako u Podgorici, tako i ostalim gradovima. Ukupno je 22 COVID pacijenta. U kliničkom centru 5, opštoj bolnici Bar 3, isto toliko u Pljevljima i opštoj bolnici Kotor. U Beranama se leče dva pacijenta, dok se u opštoj bolnici Nikšić leči jedan pacijent. Moram da napomenem da COVID u sadajstvu sa drugim bolestima i dalje može da izazove teži klinički tok, što znači da dalje imamo životno ugrožene pacijente, konkretno dve osobe u kliničkom centru Crne Gore. Radulović je kazala da klinički centar nije napustio ni jedan ljekar, te da je u protekli godinu zabilježen prijem još 11 ljekara, a razgovara se sa još njih nekoliko koji bi u ovu zdravstvenu ustanovu prešli iz privatnog sektora ili iz Srbije. Osvrnula se i na neopravdana bolovanja ljekara. Mi smo napravili još prošle godine komisiju koja će preispitivati bolovanje i prijavili 56 bolovanja koji traju duže od 6 meseci fondu. Nažalost, dok se zakonski ne reguliše obaveze ili da taj zaposleni bude upućen na invalidsku penziju, nećemo moći značajno da popravimo. Radulović je kazala i da su u cilju smanjenja lista čekanja otvorili trostruki broj ambulanti kada je riječ o klinikama koje imaju velike liste čekanja. Radulović napominje i da su u kliničkom centru znatno smanjili broj ljekara koji dolaze kao konsultanti. Svjetski je dan zdravlja koji se slavi kao godišnjica osnivanja Svjetske zdravstvene organizacije. Povod je svakako i skretanje pažnje javnosti na najznačajnije probleme u vezi sa zdravljem ljudi. Građani kažu da vode računa, ali da to zavisi i od načina života, odnosno platežne moći.
brinem o svom zdravlju, pokušavam da se zdravo hranim i to otprilike to fizičke aktivnosti, to je više manje redovno i tako. Ja brinem konkretno. O svom zdravlju? Pa, pošto imam se malo stariji godišnje, nekakve kontrole moraju se obaviti. Zdrava ishrana, fizička aktivnost? A fizička aktivnost svakako, jer bez toga ne može. Ne može, mada ova korona utiče malo na pasivnost, da se manje čovjek kreće, ali u granicama mogućeg to je tako bilo. Fizička aktivnost svakako, a hrana zavisi od penzije, da će biti hrono ili ova biološka ili tako dalje i tako dalje. Brinem koliko mogu, Boga mi, a znate što je to? Od zdravlje zavisi dosta i od standarda. Standard, znači prvo ishrana mora biti vrhunska ishrana da bi čovjek vodio računa, nađete taman onaj, nađete šta sve treba da i za lijekove dosta, ja mojim godinom, dosta se troši za lijekove. Pazim na ishranu i fizičku aktivnost, idem na vežbanje, idem u teretanu, šetam goricom, trčim i tako. Ukrajinske vlasti rade na identifikaciji stotina tijela pronađenih u Buči i drugim gradovima nakon povlačenja ruskih trupa i dokumentuju dokaze o mogućim ratnim zločinima. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je Zapad da privede Rusiju pravdi, rekavši da njihove akcije nisu usmjerene samo protiv Ukrajine, već i protiv Evrope. Na sastanku zemalja članica NATO u Briselu Ukrajina je zatražila dodatno oružje da bi se borila protiv ruskih snaga. Unija u ponedjeljak o naftnom embargu Rusiji. Nakon više od 40 dana rata, grad Buča koji se nalazi u Kijevskoj oblasti potpuno je devastiran. Svijet su šokirale fotografije beživotnih tijela na ulicama grada, a međunarodna zajednica tvrdi da ruske trupe treba da odgovaraju za ratne zločine. Moskva sa druge strane odbacuje optužbe i tvrdi da su fotografije lažirane. U međuvremenu stanovnici Buče pokušavaju da svoj život pokrenu od nule. Nije bilo informacija, telefoni nijesu radili. Nekad nije bilo vode, nekad hrane. Bez struje smo bili stalno. Djeci je bilo hladno, sve vrijeme sam ih grlila. Spavali smo kao jedno tijelo i grijali se. Rekla sam im da će sve biti dobro i ukrajinski vojnici su došli. Njena sestra koja živi u obližnjem naselju također je bila prinuđena da se skloni u podrum. Dvije sestre bile su razdvojene 42 dana, a nedavno su se vidjele prvi put od početka rata. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je Zapad da privede Rusiju pravdi, rekavši da su akcije Moskve usmjerene ne samo protiv Ukrajine, već i protiv Evrope. Jednom zauvijek možemo da naučimo Rusiju i sve druge potencijalne agresore da oni koji izaberu rat uvijek gube, a Rusija je apsolutno uvjerena u svoju nepobjedivost, a da ostanu nekažnjeni. Moramo to zaustaviti. Ukrajinski šef diplomatije Dmitrij Kuleba zatražio od zemalja članica NATO u Briselu da obezbijede dodatno oružje njegovoj zemlji da bi se borila protiv ruskih snaga. Došao sam da tražim tri stvari. Oružje, oružje i oružje. Što se brže bude isporučivalo, to će se brže spašavati životi i izbjegavati razaranja. NATO podržava Ukrajinu, ali NATO ne šalje trupe na teren. Mi imamo odgovornost da spriječimo da ovaj sukob eskalira van Ukrajine i postane još smrtonosniji, opasniji i destruktivniji. Kada su u pitanju pregovori dvije zemlje, Kijev je Moskvi predstavio nacrt mirovnog sporazuma koji sadrži neprihvatljive elemente, kazao je ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov, ali dodao da će Rusija ipak nastaviti razgovore i vršiti pritisak da obezbijedi sobstvene zahtjeve, prenosi Reuters. Odstupanje Ukrajine od ranije postignutih dogovora u pregovorima sa Rusijom pokazuje stvarnu namjeru Kijeva da odugovlači, pa čak i da poremeti ove pregovore. Ovakav plan je razumljiv, ali je neprihvatljiv. Ipak, uprkos svim provokacijama, ruska delegacija će nastaviti pregovarački proces. Europski parlament zatražio je još snažnije sankcije protiv Rusije, uključujući i potpuni prestanak uvoza energenata iz te zemlje, te da obuhvate i saveznicu Kremlja, Bjelorusiju.
Ponovo domaće teme, u Podgorici je održan drugi sajam sezonskog zapošljavanja. Pored toga što će uticati na smanjenje nezaposlenosti, sajam je dobra prilika i za angažman domaće radne snage u predstojećoj turističkoj sezoni, kao i motivacija svima da potraže odgovarajuće zanimanje, kažu iz Zavoda za zapošljavanje. Ugostitelji ipak ističu da nedostaje kvalitetnog kadra koji bi mogao odgovoriti potrebama hotelijera. Željka Mirković. Da bi pospješili zapošljavanje i smanjili jaz na tržištu rada između ponude i potražnje, Zavod je organizovao sajam sezonskog zapošljavanja. Prisustvo je potvrdilo, evo i došlo je oko 30-ak najjačih, mogu da kažem, renomiranih poslodavaca. To su prevashodno poslodavci iz oblasti turizma i ugostiteljstva. Profili zanimanja koji se najviše traže u predstojećoj turističkoj sezoni su sobarice, pomoćni radnici u domaćinstvu, kuvari, pomoćni kuvari, recepcioneri, zaštitari itd. Očekujemo i odziv od strane zainteresovanih kandidata s obzirom da je ove godine povećana minimalna cijena rada. Sudeći po posjećenosti do 11 sati, odziv nije bio veliki, ali zavoda kažu da ima zainteresovanih za sezonsko zapošljavanje. Imamo podatak da je oko 2300 lica iskazalo zainteresovanost za poslove sezonskog karaktera sa naše evidencije. Od tih 2300 lica iz čitave Crne Gore, 1300 je prošlo obuku. Ugostiteljski radnici kažu da svaka sezona donosi iste probleme i postavlja ista pitanja. Kod nas je problem taj što sezonske radne snage nije da nema dovoljno, ali nije usklađena, da kažem, sa početkom sezone. Mislim da je deficitarno tržište rada trenutno, to svi znamo, ali eto, mislim da se svi trudimo da dobijemo najbolje kadrove. And so far we have only few candidates applied. Do sada se prijavilo svega par kandidata, nema još uvijek previše učesnika, tako da čekamo da dođe još ljudi da pokažu interes za to što nudimo. Spremni smo i imamo dosta sezonskih otvorenih radnih mjesta, čekamo ljude da se prijave za posao. A svi koji žele da se oprobaju na nekom od sezonskih poslova sa sjevera mogu posjetiti sajam sezonskog zapošljavanja koji će biti održan u Bilom polju 14. aprila od 10 do 14 sati. Podrška mladima je u savremenom dobu neophodna baš zbog raznih izazova sa kojima se suočavaju, te je zbog toga važno da bolje razumiju svoja prava i obaveze prema zakonu. To će im omogućiti projekat građanskog obrazovanja u Crnoj Gori, koji realizuje međunarodna NVO PH International uz podršku američke vlade. Detaljnije Đorđe Đukić. Kako bi na mladima svijet zapravo i ostao, potrebno ih je čuti te na pravi način ih i usmjeriti. U tom procesu građansko obrazovanje je važan put koji bi trebalo pratiti, a kako smatra ambasadorka Sjedinjenih država u Crnoj Gori Judy Rising-Ranke, važno ih je pravilno edukovati. Građansko obrazovanje je važno za uspješno, dinamično društvo i za dinamične i uspješne demokratije. Demokratija je onoliko jaka koliko su ljudi posvećeni tom konceptu. Zato je važno i da mladi razumiju ne samo svoja prava i odgovornosti, već i da znaju svoju ulogu, da je čuvaju, da znaju koliko su važni za čuvanje i jačanje demokratije. Kaže i da živimo u eri mnogobrojnih izazova poput rata i pandemije, te je bitno da mladi imaju ulogu u onome što se dešava u društvu. Projekat nevladine organizacije PH International do sada je podržalo i 5 opština, Andrijevice, Gusinje, Berane, Rožeje i Plav, ali podrška stiže i sa državnog nivoa. Ovaj projekat se fokusira na zajednici na sjeveru. Dok razvijamo ove programe građanskog obrazovanja, mi hoćemo da kažemo nešto što je poznato, a to je da su ove zajednice često zanemarene u smislu investicija, a ja znam da je sjever jedan region sa velikim potencijalom. Znam da građani sa sjevera imaju veliku želju da igraju značajnu ulogu u oblikovanju budućnosti. PH International međunarodno posluje preko 3 decenije, a odnedavno je i na crnogorskom tržištu. Ono što PH International zaista donosi u Crnu Goru, to je posvećenost razvoju zajednica, posvećenost razvoju pojedinaca, profesionalaca, ali pre svega i mladih ljudi. Ovaj program posebno se fokusira na
vladavinu prava, na razvoj kapaciteta mladih ljudi da osveste svoja prava i obaveze u vezi sa zakonom. Koordinatorka projekta Amela Kovačević-Kalender ističe da je posebnost projekta u spajanju građanskog obrazovanja razvoja zajednice te rada policije u zajednici. Naš projekat će koristiti integrisani pristup koji kombinuje kurikulum pravne kulture za mlade ljude, aktivnosti u zajednici i rad policije u zajednici kako bi povećao povjerenje između članova zajednice i organa za sprovođenje zakona. Zaključuju da su brojni problemi sa kojima se mladi mogu suočiti, kao što su droga, trgovina ljudima, nasilje. Sportske aktualnosti donosi Jovana Mićević. Jovana, za košarkaše budućnosti nema pauze. Nema Jelena, natrpa raspored diktira žestok tempo. Treći meč za plave u 7 dana. Poslije Krke i Burse, budućnost sutra u Železniku. Rivalu za ostalo meč u 14. kola ABA lige je FMP. U međuvremenu podgorički tim saznao ime rivala u Evrokupu, to je Morabank Andora. CDVita Olimpija lako je osvojila Grčku, pobjedila ekipu Promiteasa 88-67, a to znači da budućnost voli neće imati prednost domaćeg terena u Evrokupu. Budućnost ide na Pirineje, gostovaće ekipi Morabank Andore, koja je u grupi A Evrokupa zauzela četvrto mjesto, plavi su na kraju bili peti. Svi dueli osmine finala planirani su za 19. april, a ukoliko eliminiše Andoru, budućnost će opet za rivala imati Špance, jer se očekuje da Gran Canaria opravda ulogu favorita protiv Šljonska. Iz regiona pomenuta CDVita Olimpija dočekat će Turk Telekom, prednost domaćeg terena ima i Partizan protiv Burse. Izabranici Aleksandra Džikića u subotu su u Novom Mestu pobjedili Krku, otputovali za Tursku i savladali Bursu, a već sutra igraće u Železniku, odloženu utakmicu 14. kola ABA lige protiv FMP-a. Plavi bi triumfom preskočili CDVita Olimpiju i zavisili bi samo od svojih rezultata kada je u pitanju osvajanje trećeg mjesta. Duel FMP-a i budućnosti igra se sutra od 17 sati. Sa regionalne prelazimo na međunarodnu scenu. Tema broj 1 je Karim Benzema. Francuski napadač obilježio je četvrtfinale Ligi šampiona. Postigao je 3 gola u pobjedi Reala nad Chelseajem u Londonu 1-3. U Španiji iznenađenje, Villarreal Bayern München 1-0. Evropskog fudbala ni večeras neće nedostajati. Odavno je Karim Benzema dokazao da igra sezonu života, 3 gola nedavno je spakovao Paris Saint-Germainu, a partijom u Londonu stavio do znanja da će na zlatnoj lopti pisati njegovo ime i prezime. To je rekao i Rio Ferdinand nakon što je Real na pogon Francuza razbio Chelsea u Londonu 3-1. Prvi gol Benzema bio je maestralan, završnica ubitačna sa 13 metara glavom. Bio je to 21. minuta, u 24. 0-2 poslije Viniciusa Benzema je sada asistirao Modrić, Francuz opet glavom izuzetno precizno. Chelsea je uspio da se trgne, Havertz je smanjio na 1-2, hrabro Njemac glavom mogao je da strada od strane Kazemira. Na startu drugog dijela konačnih 1-3, ne smijete se poigravati kada je ispred vas jedan od najboljih napadača svih vremena, dobro će to zapamtiti Mendy i Ridiger. Španski mediji veličaju Benzemu, sjajene naslov Marke, Big Ben, statistika sve govori, 36 utakmica, 37 golova. Villarreal je savladao ekipu minhenskog Bayerna 1-0, a bez pretjerivanja moglo je da bude 3-0. Žuta podmornica do prednosti stiže u 8. minutu. Moreno je šutirao, na pravom mjestu se našao Danžuma i prevario Noera. U 41. minutu Kokelan je želio da centrira, pogodio je mrežu, ali je intervenisao VAR. U začetku akcije Francuz je bio u ofsajdu. Morenu se baš igralo, na startu drugog poluvremena je raspalio po lopti, nažalost samo stativa. U 57. minutu sjajna akcija, opet je Moreno bio blizu pogotka, ali beskompromisna reakcija Davisa. Nova šansa za Villarreal, ko drugi sem Moreno, sa preko 50 metara je pokušao da zatrese mrežu, ali lopta je dobila previše takozvanog felša. Sjećate se da je Stanković na ovaj način prije 11 godina matirao upravo Noera. Velika pobjeda Villarreala protiv bezidejnog Bayerna, pitanje je da li će biti dovoljna, jer znamo da su Bavarci kod kuće mašinerija. I večeras evropski fudbal, prve utakmice četvrtfinala Lige Evrope. Program kreće iz Njemačke, od 18.45 igraju Red Bull Leipzig Atalanta, preostale 3 utakmice od 21 sat, Braga Rangers, Eintracht Barcelona, West Ham Lyon. Igra se i Liga Evrope, parovi četvrtfinala su Feyenoord Slavia Prag, Bode Glimt Roma, Leicester PSV, Marseille PAOK.
A crnogorski reprezentativac Stefan Mugoša blista u Južnoj Koreji. Govorit ćemo o tenisu, kao i o performansu Rute Milutite o kojem bruji čitav svijet. U prvenstvu Južne Koreje Inčon se poslije 8 kola nalazi na drugom mjestu zahvaljujući našem Stefanu Mugoši. Crnogorski reprezentativac igra u sjajnoj formi, postigao je 6 golova, a stigla je i nagrada, laskavo priznanje, igrač mjeseca. 30-godišnji napadač od 2018. nosi dres Inčona, najefikasniji bio je u debitantskoj sezoni sa 19 golova, sada bi mogao da sruši rekord. Poslije Rafaela Nadala, Danila Medvedeva i Dominika Tima od prvog Mastersa na šljaci odustao je i Matteo Berrettini. Šesti igrač ATP liste neće igrati Monte Carlo, Italijan je nedavno imao hirurgsku intervenciju na zglobu desne šake. A u Litvaniji performans Rute Meilutyte o kojem priča cijeli svijet. Plivačica, senzacionalna olimpijska šampionka iz Londona 2012. plivala je kroz jezero obojeno crvenom bojom u znak podrške ukrajinskom narodu tokom ruske invazije. Ruta se okupala u jezeru ispred ruske ambasade u Litvaniji. Voda je obojena ekološki prihvatljivom bojom u crvenu, što bi trebalo da simbolizuje stradanje Ukrajinaca. Litvanka je sa samo 15 godina osvojila olimpijsko zlato, nakon toga i svjetsko prvenstvo, ali je karijeru završila prerano, u 22. godini zbog borbe sa depresijom. Prva bitka za vaterpolo vladara Crne Gore pripala je Novljanima koji su ostvarili ubjedljivu pobjedu u svom bazenu Jadran Primorac 9-4. Drugi duel zakazan je u Kotoru, igra se u subotu. Jelena o sportu, to je sve. Hvala Jovana. Za kraj još jednom gledamo najvažnije vijesti. Veselin Veljović oslobođen optužbi za napad na službeno lice prilikom ustoličenja mitropolita Joanikija na Cetinju. U Ulcinskom tužilaštvu formirana dva predmeta povodom navodne kupovine glasova u susret izborima u tom gradu. Identifikovano je peto tada nepoznato lice koje je najvjerovatnije i snimalo taj razgovor. Te su saslušani svi akteri izuzev Drita Nabazovića, čije se saslušanje očekuje danas ili sutra. Lokalni izbori i ove godine neobjedinjeni. Iako je bilo više inicijativa da ih predsjednik Đukanović raspiše u svim opštinama kojima mandat ističe za 5. jun, u NVO sektoru vjeruju da ćemo glasati i tokom ljeta. Opet i njegovoj partiji više odgovara da izbori u glavnom gradu konkretno budu i malo kasnije zbog čitave situacije na nacionalnom političkom nivou. Od danas maske obavezne samo u zdravstvenim ustanovama, kolektivnom smještaju i javnom prevozu. Kao preporuka ostaju za najranjivije. Također i u školama, obzirom da nije više mandatorna, maska nije obavezna, ali svakako je bilo dobro da djeca i dalje nose maske. Zelenski poručuje da sankcije Rusiji nisu dovoljne. Evropska unija u ponedjeljak o naftnom embargu Rusiji, Ukrajina traži konkretnu pomoć NATO-a. Došao sam da tražim tri stvari. Oružje, oružje i oružje. Promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima do 19 stepeni. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. U nastavku programa pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje. Prijatno večer.